Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 8. septembar 2021. godine. Pripadnici saobraćajne policije u Šidu i u Staroj Pazovi otkrili su u kontroli saobraćaja dvojicu vozača starosti 68 i 47 godina koji su upravljali vozilima pod dejstvom alkohola. 68-godišnji muškarac zaustavljen je u Adaševcima i on je upravljao putničkim automobilom marke Peugeot sa 2,41 promila alkohola u organizmu, a u Novim Banovcima 47-godišnji vozač putničkog automobila marke Ford sa 3,14 promila alkohola u organizmu. Obojici je određeno zadržavanje do istražnjenja, nakon čega će zbog saobraćajnog prekršaja nasilnička vožnja biti privedena nadležnim prekršajnim sudovima. Najnoviji podaci u vezi pandemije koronavirusom. Broj novozaraženih u Srbiji nastavlja da raste, pa je tako u poslednja 24 sata registrovano 5.633 nova slučaja koronavirusa među 21.757 testiranih uzoraka. Od posledica ove infekcije u protekla 24 sata preminule su 24 osobe, a na respiratorima se nalazi 121 pacijent. U opštini Stara Pazova do sada je podeljeno ukupno 41.672 doze vakcine. Prvu dozu cepiva dnevno primi oko 30 sugrađana, dok je treću booster dozu dobilo blizu 1000 osoba sa teritorije opštine. I dalje su dostupne Sinopharm, Sputnik V i Pfizer vakcine. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović iz Maje Stara Pazova ističu da su zadovoljni procentom vakcinacije u ovoj sredini, koja iznosi skoro 53% punoletnog stanovništva. A početkom oktobra punkte za imunizaciju bi ponovo trebalo da bude na kompleksu bazena između Stare i Nove Pazove. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović iz Maje u Staroj Pazovi ističu da su zadovoljni procentom vakcinacije u ovoj sredini, koja iznosi skoro 53% punoletnog stanovništva. Početkom oktobra punkt za imunizaciju bi ponovo trebalo da bude na kompleksu bazena između Stare i Nove Pazove. Sledi nekoliko agencijskih vesti. U nastavku suđenja optuženima za nelegalni uzgoj marihuane radi dalje prodaje na poljoprivrednom imanju Jovanjica. Specijalni sud ukinuo je pritvor Vladanu Živojinoviću i pustio ga da se u daljem toku postupka brani sa slobode. Sudsko veće je zaključilo da su ispitani svi svedoci koji se odnose na optužbe protiv njega i da nema razloga da dalje bude u pritvoru. Sud je međutim odbio predloge odbrane da pritvor ukine i prvo optuženom vlasniku Jovanjice Predragu Koluviji i Vuletu Bojoviću, koji su u pritvoru od hapšenja u novembru 2019. godine. Koluvija se tereti da je organizator kriminalne grupe, čiji su pripadnici ostali optuženi, koja je na poljoprivrednom dobru Jovanjica u Staroj Pazovi uzgajala marihuanu radi dalje prodaje. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa šefom misije OEBS-a Janom Bratuom o modalitetima saradnje u procesu demokratizacije, kao i o zajedničkom doprinosu održanju mira i stabilnosti u regionu. Vučić je naglasio da Srbija ceni podršku misije OEBS-a u sveobuhvatnom reformskom procesu, koja podrazumeva i stručnu pomoć u oblastima poput medijskih sloboda i vladavine prava, kao i u jačanju ljudskih i manjinskih prava i drugim aktivnostima, saopštila je pres-služba predsednika. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da je Mađarska najpouzdaniji partner Srbije na evropskom putu i da joj u svakom trenutku pruža stručnu, tehničku, razvojnu i svaku drugu vrstu pomoći kako bi se Srbija što bolje pripremila i sprovela sve što je neophodno. Ona je na konferenciji za novinare u Budimpešti nakon potpisivanja sporazuma o srdačnim odnosima i strateškom partnerstvu dve zemlje rekla da je u tom smislu najbolja saradnja sa ministarstvom za evropske integracije, na čijem je čelu Jadranka Joksimović, i istakla da je ta komunikacija svakodnevna i značajna za svaki projekat.
Već 4 godine Stefan Subotić iz Belegiša se bori sa leukemijom. Decembra prošle godine primio je koštanu srž od svoje majke. Nažalost, Stefanu se bolest u malom procentu vratila u krv. Stefan je i dalje hospitalizovan u Nemačkoj i usled određenih komplikacija terapija mu je prekinuta, a lekari se bave njegovim trenutnim stanjem. Saznaje Radio Televizija Stara Pazova od najbližih članova porodice. Postoji trajno rešenje da bolest bude pobeđena. Ono košta 400.000 evra. Da bi Stefan primio lek, potrebno je još 260.000 evra. I to do 20. septembra. Pošaljite poruku sadržine 360 na 3030 i budite deo akcija koje za Stefanovo zdravlje organizuju Humani ljudi. U nastavku jedna servisna informacija kako saznajemo u elektrodistribuciji. U Novoj Pazovi će sutra od 9 do 14 časova bez struje biti potrošači u sledećim ulicama. Železnička od početka do brojeva 75 i 78, zatim ulica Dušana Vukasovića, Kozaračka od ulice Dušana Vukasovića do brojeva 39 i 48, Vuka Karadžića od broja 8 do 94 i ulica Cvije Kukolja od početka do 13 i 40. Sutra na severu Srbije pretežno sunčano, a u centralnim i južnim delovima umereno oblačno i uglavnom suvo. Vetar slab i umeren jugoistočni, u Košavskom području povremeno jak. Najniža temperatura od 9 do 15 stepeni, a najviša od 23 do 26 stepeni. Toliko u vestima za danas. Hvala vam na pažnji.